Kako predsjednici opština Herceg-Novi i Tivat gledaju na cjelokupnu situaciju oko preuzimanja trajektne linije Kamenari Lepetane i isključivanja pomorskog saobraćaja koji je 19 godina obavljao ovaj posao? Očekuju li da do početka sezone bude nabavljen dovoljan broj trajekata kao što je vlada i obećala? Na koji način će opštine biti uključene u organizaciju prevoza i koje benefite će ostvariti? Postoji li bojazan od novih restrikcija vode na primorju zbog ugroženosti izvorišta Bolje Sestre? To su samo neke od tema o kojima će u emisiji U četiri oka sa Ninom Alorić govoriti predsjednici opština Herceg-Novi i Tivat, Stevan Katić i Željko Komnenović. Srijeda u 20 sati na programu Radio Televizije Herceg-Novi.